Ako Rusija prestane da isporučuje obogaćeni uranijum američkim energetskim kompanijama, Sjedinjene države bi se mogle suočiti sa posljedicama, pišu Matt Bowen i Paul Dabar, istraživači u Centru za globalnu energetsku politiku na Univerzitetu Kolumbija. Ovo bi moglo da dovede do gašenja reaktora, a s obzirom na to da nuklearna energija čini više od 20% proizvodnih kapaciteta u nekim delovima Amerike, cene električne energije će skočiti čak i iznad današnje inflacije. Navode ovi autori, oni podsjećaju da za mnoge reaktore koji rade u SAD-u i Evropskoj uniji, komponente isporučuje Rusija, a ako se sukob između Moskve i Zapada nastavi, mnoge nuklearne elektrane će biti prinuđene da obustave rad. Da bi se izašlo iz ove situacije, potrebno je obnoviti rad fabrike za konverziju u Sjedinjenim državama. Istovremeno, uranijum još treba da se obogati, a za to je neophodno da privatne kompanije mogu da istraže strategiju za proširenje proizvodnje i tehnologiju za zamenu ruskih zaliha, rezimiraju istraživači iz Centra za globalnu energetsku politiku na Univerzitetu Kolumbija.